par kilograma viška ne znači obavezno da je dijete gojazno. Međutim, to često ukazuje na sklonost ka lakom dobijanju kilograma, pa prema tome i potrebom za posebnim režimom ishrane i fizičke aktivnosti. Gojaznost se najčešće javlja od 5. do 6. godine života, ali i u vrijeme puberteta. Da bismo uopšte rekli da li je neka odrasla osoba ili dijete gojazno, prvo je potrebno odrediti indeks tjelesne mase ili body mass indeks. On se određuje izračunavanjem kada se tjelesna masa izražena u kilogramima podijeli sa tjelesnom visinom, kvadratom tjelesne visine izraženo u metrima. Kod odrasli se body mass indeks preko 30 smatra gojaznošću, od 25 do 30 to je predgojaznost. Kod djece je nešto drugčije zato što djeca samim rastom, jeli starenjem, iz godine u godinu bivaju i viša i teža, tako da se taj body mass indeks stavlja u percentile, pa se kaže da je dijete gojazno ukoliko je body mass indeks preko 95. percentili, a od 75. do 95. percentili je predgojaznost. Uzroci gojaznosti su kompleksni i brojni i uključuju genetske, biološke, kulturološke i sociološke faktore. Jednostavno rečeno, do pojave gojaznosti dolazi kada se unosi više kalorija nego što organizam može da potroši. Zašto je gojaznost u dječjoj dobi bitna? Zato što dječjoj dobi gojaznost kada se stekne, ona se najčešće nastavlja u odrasloj i mnogo teže se ta gojaznost liječi u odnosu na gojaznost koja se stiče u odrasloj dobi. To se može objasniti i time da se masne ćelije u toku života, u toku rasta i razvoja, dva puta umnožavaju, odnosno to je u toku prve godine u dojenačkoj periodu, kada je pik rasta umnožavanja masnih ćelija oko 9. mjeseca života i u periodu adolescencije, znači puberteta. Nakon toga masne ćelije se više ne umnožavaju, već se samo povećava njihova masa. Gojaznost je povezana sa mnogim oboljenjima. U dječjem uzrastu je često povezana i sa pojavom emotivnih problema. Prije svega tu su kardiovaskularne bolesti, zatim dijabetes, bolest lokomotornog sistema, hronična opstruktivna bolest, slip apnea, neke psihičke bolesti, depresija vrlo često vezana. I sve ovo ukazuje na to da gojazne osobe imaju kraći životni vijek. Najuspješniji pristup liječenju gojaznosti podrazumijeva promjenu načina života, korekciju ishrane i povećanje fizičke aktivnosti. Lijekovi i hiruške intervencije dolaze u obzir samo u precizno definisanim situacijama. Uspjeh liječenja zavisi od uzrasta djeteta i prisutnih komplikacija. Gubitak kilograma bi trebao da bude postepen. Svaki veći gubitak bi zahtijevao izuzetno restriktivnu dijetu koja može štetno uticati na rast i razvoj. Najčešći razlog gojaznosti jeste način ishrane u porodici. Onako kako se roditelji hrani, naravno da će se hraniti i djeca. Znači, sama promjena načina ishrane u porodici, a to je zdrava ishrana za čitavu porodicu, ne samo za djecu, nego i za odrasle članove, i sam roditelj treba da bude primjer djetetu šta treba da jede i da pije. Brojna istraživanja su pokazala da dijete koje je gojazno u uzrastu od 10 do 13 godina ima 80% šanse da bude gojazno i kasnije u odraslom dobu.